U Banja Luci je održana IT konferencija Banja Luka 2018. Organizovana je stručna panel diskusija kojoj je cilj povezivanje privrednika, preduzetnika i poslova iz ovog područja, a privrednici su mogli direktno da razgovaraju o budućoj saradnji. Republika Srpska ima potencijal za razvoj mikropreduzetništva zasnovanog na informacijono-komunikacijonim tehnologijama i u kratkom roku može napraviti značajan iskorak u toj oblasti. To će zapravo da doprinese razvoju društva u cjelini. Dakle, mi kroz sistem digitalne transformacije menjamo sve sfere društva u smislu da se prilagođavamo modernim tehnologijama i modernim trendovima, između ostalog privrednom razvoju, ali isto tako razvoju svih ostalih segmenata društva. U Republici Srpskoj posluje 450 preduzeća iz sektora informacijono-komunikacijonih tehnologija, a njegov rast preduslov je za razvoj drugih sektora. Privredna komora Republike Srpske je zadnjih 10 godina se snažno usmjerila prije svega na digitalizaciju s jedne strane same komore, a s druge strane zaista da podizanje svijesti kod privrednih društava i uopšte na popravljanju poslovnog ambijenta u smislu prilagođavanja potrebama digitalne transformacije. Konzorcijum institucija Srpske u okviru projekta Evropska mreža preduzetništva podržavao je aktivnosti oko 2000 preduzeća u posljednje dvije godine koje su vezane za širenje međunarodnog poslovanja. U narednom periodu konzorcijum će se fokusirati na neke nove vidove podrške kao što je digitalizacija poslovnih procesa, komercijalizacija, intelektualne svojine itd. Republika Srpska ima priliku da uhvati ritam sa razvijenim zemljama, a formiranje Ministarstva za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo predstavlja jasan signal da vlada smatra prioritetom razvoj modernih tehnologija i informacijonog društva uopšte.